Dragi sugrađani, u ime Skupštine opštine Veliko Gradište i u svoje lično ime čestitam vam novu 2017. godinu. Želim vam puno uspeha u životu i radu i neka vam ova nova 2017. godina bude uspešnija od svih prethodnih godina. Pre svega vam želim dug život i dobro zdravlje, kako vama, tako i vašim porodicama koje su u zemlji ili inostranstvu. Svima koji slave Božić, srećni božićni praznici i mir Boži, Hristos se rodi.